Posljednju ovosezonsku utakmicu pred svojim navijačima fudbaleri iz srpskog Sarajeva riješili su svoj korist. Porazili su Zvorničku Drinu rezultatom 1:0. Prvu šansu na utakmici propustio je Milanko Đerić poslije ubacivanja Mazića. Bolje sreće nije bio ni nakon dužeg namještanja Kreštalica, nadmudrio ga je gostujući golman. Sjajnu akciju ka golu Drine izveli su Goran Simić i Đerić, ali Simić nije imao ni vremena ni prostora za završni udarac. Seriju promašaja domaćih fudbalera nastavio je Kreštalica nakon odličnog preigravanja Gorana Simića. Isti igrač nije uspio matirati golmana Drine ni nakon ubacivanja Lučića. Do vođstva, a na kraju i pobjede Slavija dolazi nakon akcije Mazić-Đerić. Ovaj drugi postiže svoj 25. gol i ispunjava obećanje dato pred početak prvenstva da će postići toliko pogodaka. Seriju promašaja u prvom poluvremenu završio je Goran Simić. Asistent je po ko zna koji put u ovom šampionatu bio Slobodan Mazić. Drugo poluvrijeme počelo je prilikom izabranika Milana Gutovića, ali napadač Premić morat će još da uloži truda na treningu. Revanširao mu se Goran Simić, lukavo, ali za odbranu Drine ipak dostižno. Novu šansu gosti su propustili preko Vukašinovića. Pantelić je još jednom pokazao da je odličan čuvar mreže. Do kraja utakmice gledali smo prilike domaćih, ali golova više nije bilo. Prvo je promašio Milanko Đerić, to se njemu iz ovakvih situacija ipak rijetko dešava. Ništa bolje nije bio ni Slobodan Mazić, ali nogom. Još jednom je u dobroj prilici Milanko Đerić, ali kao da je bio zadovoljan kvotom od 25 golova u prvenstvu. Mladen Jovančić je mogao i morao bolje, samo je pogodio golmana Drine. Što Drina nije otišla u Zvornik sa još kojom loptom u mreži, kriv je Milanko Đerić. Sve je uradio kako treba, sem završnog udarca. I za kraj lijep pokušaj Đerića, ali još jednom bez rezultata. Malobrojni navijači Slavije otišli su zadovoljni sa stadiona, ali i sa pitanjem nije li ovo bio i rastanak sa ovom izvanrednom generacijom.